lopta za ove sezone u Bayernu. Savićević. Savićević. Kraj njega Effenberg. Tu je i Švab. Savićević. Ovo može biti dobra šansa za Crvenu zvezdu. Pogledajmo još jedan put. Još da se približi golu. Sada Savićević, pa Prosinečka, evo šanse za Crvenu zvezdu. Šta će biti? Tu akciju, tu filigransku kombinaciju. Savićević, vidite koliko je tu igrač. Ispred njega Švabel. Ne treba ti, Bayern je postigao Gučević. Savićević, kakva varka, prevario je Augenthalera. Savićević, utrčao. Savićević. Onda dele svi igrači našeg tima. Savićević. Nismo ga primetili u ovih desetak pet. Savićević, Pančev, Savićević, Dejan Savićević u 100%-noj šanci i to je zvezdu! Dejane, Dejan, pogledajte kako igra veliki tim! Kombinacija Pančev-Savićević i tu je čar, fantastičan dribler, igra sa odličnim pregledom, ali igra sa neodbranjivim udarcem. Pogledajte, Auman je bio Savićević. Savićević prema Pančevu, nema ofsajda, evo prilike, Darko. Pritisak. Savićević poput Maradone. U borbi za visoke lopte sa futbalerima Bayerna. Savićević na svojoj polovini presekao je akciju Bavaraca do Savićevića, Savićević i...